Program je posvećen majstru Igoru Kuljariću, Zadraninu, počasnom građaninu od grada Zadra i velikom hrvatskom skladatelju. Ovo je povod je 10 godina njegove smrti, ali i 75 godina zbora Hrvatske radiotelevizije koju 2016. ovaj ugledni ansambl proslavlja. Manje drugih tenora, više prvih. To je razina prve kategorije, da tako kažem, teškoće, međutim taj zbor je pjevao puno puta njegove skladbe, on je bio i dugogodišnji šef dirigent, tako da je zapravo mnogo tih skladbi zapravo nastalo iz fakture tog zbora. U Svetom Donatu uvijek se odlično osjećamo, ima jednu posebnu atmosferu i uvijek nas veseli kad možemo ovdje doći nastupati.